Minulog vikenda opština Ub je postala bratska sa još jednom opštinom van granica Srbije. Najpre ovaj čin upriličen sa opštinom Zvečan sa Kosova i Metohije, potom sa opštinom Istočno Novo Sarajevo i 9. avgusta 2013. godine pobratimila se sa opštinom Istočni Stari Grad, koja je smeštena u centralnom delu Bosne i Hercegovine i centralno-istočnom delu Republike Srpske. Administracija opštine Istočni Stari Grad se nalazi u naselju Hreša u Republici Srpskoj. Dan i krsna slava ovog grada je Sveti Pantelejmon, čije ime nosi hram u Vučjoj Luci, gde je održana veličanstvena svetkovina. Činu bratimljenja prethodila je svečana liturgija, kojoj je prisustvovao celokupan politički, privredni, društveni, crkveni i stranački establishment Republike Srpske. Delegacija opštine Ub na čelu sa predsednikom opštine Darkom Glišićem i pomoćnikom Marijanom Marjanović bila je u prilici da prisustvuje licitaciji, to jest nadmetanju za litiju, među kojoj je značajno mesto zauzela i zastava Radovana Karadžića. Tek kada je sveštenstvo obelodanilo da su sve litije kupljene, krenuo je ophod oko crkve Svetog Pantelejmona. Usledilo je lomljenje crkvenog slavskog kolača i pričest i skoro svi prisutni su učestvovali u ovom običaju. Posebna pažnja i u posebno pripremljenom ambijentu je najavljen i održan čin bratimljenja. Kratko se obratio gradonačelnik opštine Istočni Stari Grad Bojo Gašanović, podsjećajući prisutne da će krsnu slavu 2013. godine obeležiti bratimljenje sa opštinom Ub iz Srbije i da je ovo samo početak saradnje na svim nivoima sa sabraćom iz ovog dela bratske Srbije. Zajednički su obavili lomljenje slavskog kolača opštine, a potom potpisali povelju koja ih obavezuje da se bratski odnose jedni prema drugima u vremenu koje dolazi. Lideri dve bratske opštine, Istočni Stari Grad Bojo Gašanović i opštine Ub Darko Glišić, kratko su se obratili javnosti. Ovo bratimljenje dvije opštine treba najviše doprinese na kulturnom, sportskom, naučnom osnovu, to jeste da naši studenti mogu da ode tamo da vide šta se dešava u bratskoj opštini Ub, u našoj Srbiji, normalno i u privrednoj. Ovo su početci naše priče i nadam se da će se ti produbiti, proširiti saradnja po raznim osnovama. Bitno je da se ljudi razumiju, bitno je da se u Srbiji prenese jedna pozitivna atmosfera sa ovih naših prostora, zato što opština Stari Grad je sigurno nacionalno vrlo bitna opština, opština koja je strateški bitna za Republiku Srpske i sam grad Istočno Sarajevo, tako da svaka pomoć u bilo kom smislu od opštine Ub će biti dobro došla, a svakako da treba da sarađujemo i družimo se u narednom periodu. Sad ne možete učiti da gusate. Postoji niz aspekata gdje mi možemo da sarađujemo. Opština Ub, opština koja ima vrlo izraženo bavljenje povrtarstvom, jednim delom je i rudarska opština i mi kroz intenzivnu saradnju koju ćemo tokom jeseni realizovati, trudit ćemo se da što više naših ljudi koji se bave, dakle, vrlo uspešnom povrtarstvom i koji zauzimaju u velikom procentu i samo tržište našeg glavnog grada u Srbiji, Beograda, dođu ovde da pomognu ljudima i da ih edukuju kako bi to moglo i ovde da zaživi, da ljudi naprosto od toga mogu da žive i da ostvare određeni profit, da se uposle i naravno kroz sportska i kulturna dešavanja takođe ima puno prostora da nađemo zajednički jezik i nešto što bi moglo u razmeni između naše dve opštine da bude interesantno i da ljudi iz toga nešto više nauče, a da opet ove opštine imaju koristi. Naravno, nama je, ja to ističem, istako sam to i ovde prilikom potpisivanja poverenja, najbitnije da se jedan te isti narod na različitim stranama, jedni su u Srbiji, drugi su evo ovde u Bosni, izbližavaju, da održavaju taj duh zajedništva, da prosto zajednički jedni drugima pomognemo u svim neprilikama i nedaćama koje su bile i koje će možda nas ponovo zadesiti, ali da tim zajedništvom prosto lakše prebrodimo kroz sve to i da taj neki naš brod zajednički plovi nekako mirnije, ako je to moguće. Ja se radujem saradnji sa gospodinom Bojom Gašanović i sa njegovom opštinom. Mi ćemo tokom septembra i oktobra verovatno napraviti već i prve razmene poseta. Verovatno jedna grupa ljudi koji se bave kulturnim stvaralaštvom će doći kod nas. Mi ćemo postati ljude ovde iz oblasti poljoprivrede da ovde održe neku edukaciju vezano za ono što mi tamo radimo. Podsjetiću vas da isto jedan veliki deo opštine je
pod plastenicima i svakog dana tokom godine možete da nađete bilo koju vrstu povrća koja vas zanima, tako da verovatno će biti zanimljivo ljudima ovde da vidimo kako može u ovim brdovitim predelima to da se implementira, kako može da zaživi i da, eto, zajednički krčimo neko bolje sutra i planiramo neko bolje budućnost. Ovoj svečanoj prigodi prethodili su dan ranije događaj u večernjim satima koji su najavili krsnu slavu. Najpre su položeni venci na spomenik palim borcima u poslednjim ratovima uz prisustvo građana, rodbine poginulih, konzula Republike Srbije u Sarajevu, predstavnika ostalih opština u Republici Srpskoj, odbornika tamošnjeg parlamenta, predstavnika opštine i celokupnog sveštenstva. Tišinu je povremeno narušavao samo jeca i rodbine čiji su najmiliji životom branili ove krajeve. Gostima iz Uba su potom upriličili prisustvo na dočeku moštiju Svetog Pantelejmona, najsvečanijem crkvenom činu kojem se u ovim krajevima klanjaju i mole s posebnom pažnjom i srećom. Kulturno-umetnički program uz gusle i muziku, koja se na prostorima centralne Srbije negovala pre više od 3 decenije, domaćini su priredili u nameri da na ovaj način dokažu svoje poštene i prijateljske namere. Gusle kao nacionalni instrument bliske su svima, uverili smo se. Među prvima je zaguslao Kosta Plakalović, prvi predsednik opštine Istočni Stari Grad, koji se u to vreme zvao Srpsko Novo Sarajevo. Kada gusle govore, a guslar peva, prate ih potpuna tišina, tek kada se znalački oseti da im zatreba hor, svi do jednog nastave ritam. Pored političara i visokih funkcionera, guslaju i deca i sveštenici koji uz to povedu i kolo i zajedno sa narodom dele i dobro i zlo. Mlađani Đakon Srđan, ratno siroče od 13. godine do Rogatice, gde već 2 godine obavlja poslove paroha, prvači u pesmi i igri. Objasnio nam je da je to način da teška vremena smesti u zaborav. Kad se obave poslovi za koje smo svi zaduženi, svakako da posle toga dolazi i druženje i kod nas nema dana da nema nekog veselja, da nema slavlja, da nema pjesme, kola. Jednostavno, bez toga se ne može, a ponekad se malo ovako i auto provoza malo brže. Kad žuri. Kad se žuri. Svi mi imamo svoje sudbine, svi imamo neki krst koji nosimo, ali ono što je najbitnije je da nosimo Hrista i da nam je Hristos ta uzdanica, ta snaga. I ako ne bude bilo toga, onda nema ni života i nema ničega, onda je sve besmisleno. Tako da, ono što je bilo, te neke životne tegobe i teškoće, to svakako da ostavi jedan trag u srcu i duši, ali povrh svega čovjek treba gledati u budućnost, u radost života, u ovu prirodu, u ovu Romaniju, u svaki, što se kaže, grad i kraj, jer svako mjesto na zemlji ima svoj blagodat, svoju čar i, što se kaže, i ovde i tamo negde daleko. I paroh u Vučju Luci ima svoju životnu i priču koju deli sa ostalima u ovoj opštini. Što se tiče mene je da sam ja malo neobičajno zapjevao sinoć uz gusle i mnogi, ja to već činim od svojih malih nogu 15 godina i to je jedna utjeha, kako kaže manastir Svetog Udalo, to je srpsku vjeru sačuvalo i podarilo srpskome rodu
istoriju produžavalo iz koljena na koljena. Možemo da kažemo kako crkva naša sveta propovedamo mi sveštenici Sveto Evanđelje, tako i guslari na jedan način propovijedaju epsku poeziju i čuvaju onu istorijski, od istorijskog značaja. Ja se zaista radujem što možemo da kažemo da ste vi nam došli iz Bratske Srbije, Majčinske, da ste danas i pobratimli se, dobili povelju. Sve uz Božji blagoslov, jer kad je nas više i kada je živa crkva u pitanju, a narod je crkva i mi treba da se okupljamo i da se slažemo, jer smo mi pravoslavni vjerujući narod koji smo kršteni u ime Gospodnje, u ime Oca, Sina i Svetoga Duha, jedni drugima pomagati, ljubav, hrišćanstvo širiti, sve one negativne stvari zabacivati na neke zabačene krajeve, a ono sve što je pozitivno treba da s tim živimo i sa tim da idemo ka Carstvu Nebeskome. Manje griješiti, Bogu se više moliti, jer šta čovjek može samo da ponese sa sobom skršteni ruku samo dobra i loša djela. Tamo gdje je jedinstvo, tamo je Bog, podsjetila su braća iz opštine Istočni Stari Grad, koja po posljednjem popisu iz 2006. godine broji samo 3185 stanovnika, uglavnom srpske nacionalnosti, koja od bogatstva raspolaže šumama i nešto malo plodnim oranicama, istočnim fondom, ali uz volju i nameru da pobedi sve ekonomske nevolje poput ratnih koje se ne zaboravljaju, poručuje da je do sada sloga i jedinstvo činilo čudo. Od 13 odborničkih mesta u tamošnjem parlamentu različitih političkih gledišta svi su u vlasti i svi zajedno usvajaju zakone i donose odluke. A svečanost povodom čina bratimljenja sa opštinom Ub, koja je okupila najviše političke, privredne i zvanice iz ostalih važnih oblasti Republike Srpske, potvrđuje da zajedništvo donosi samo boljitak, poručeno je iz Vučje Luke u Istočnom Starom Gradu u Republici Srpskoj.